Narodna skupština Republike Srpske razmatrala je predlog zakona o gradu Laktaši po hitnom postupku. Ministarstvo uprave i lokalne samouprave tvrdi da su za to ispunjeni uslovi. S druge strane, opozicija ovaj predlog saziva, zapravo naziva, čistim populizmom. Ono što je specifično za Laktaše kao jedinicu lokalne samouprave jeste činjenica da se od 2010. godine nalaze u statusu razvijene opštine i da imaju stopu zaposlenosti iznad republičkog nivoa. Daleko realniji pristup bi bio u kome se naša voljena Banja Luka kao glavni grad Republike Srpske udružiti susjedne opštine kao što su Čelinac, Laktaši, pa ne znam šta dalje. Evo ja recimo umjesto grad Laktaš bilo bolje da se zove Miloradovo. Svakako njegovo jeste. Najviše zemlje Lapio državne, najljepši ranč ima i tako dalje. Ajte da umjesto grad Laktaš zove se Miloradovo. I što me posebno raduje da u opštini Laktaši danas radi 12.000 zaposlenih ljudi, što znači da je svaki treći stanovnik opštine Laktaši zaposlen. A što mi još više raduje, sav taj izvoz tih firmi koje egzistiraju na opštini Laktaši izvozi se u zemlje Evropske unije, izvoze se na svjetske destinacije, što Laktaše u spoljno-trgovinskom obimu čini trećom opštinom, odnosno trećom regijom u cijeloj Republici Srpskoj i taj obim doseže preko 300 miliona izvoza na godišnjem nivou. Ali čudno, gospodine Spasojeviću, da niste rekli da ste vi u rodbinskim vezama sa tim reformatorom iz 80-ih, da ste vrlo bliski rodbinski s Miloradom Dodikom, da je kum Ranko Škrbić i da je čitava Republika Srpska talac Laktaša, reketaša koji dolazi iz Laktaša i koji su pogasili cijelu Republiku Srpsku da biste vi stali na noge. I da bi stvorili jednu oligarhiju od vaših kumova i prijatelja kakvi si ti, tvoji kumovi, Dodik i svi ostali. I da mi radimo remont, a mi ne znamo zavrnuti na Hetu u Trebinju, ne na termoelektrani Gacko, zavrnuti šaraf da se ne angažuje kaldera. Ili da ne znamo napraviti kilometar puta ili kilometar tunela da nam ne dođe integral inženjering iz Laktaša. Lako vam imati nacionalni dosah 300 miliona po glavi stanovnika. Nemate kanalizaciju, čovječe. Nemaš srednju školu. Nemaš gradski prevoz.